Davne 1966. godine Crvena zvezda je doživjela najveći poraz u istoriji na svom terenu, izgubivši od Veleža rezultatom 2-6. 49 godina kasnije ekipa čačanskog borca Crveno-Bele izbacuje iz osmine finala nacionalnog kupa rezultatom 1-5. Zvezda nije ličila na sebe, a ovaj susret ulazi u anale. Čačani su došli u vojstvo u 19. minutu, strelac Zorić. Zvezda je mogla da izjednači 7 minuta kasnije, priliku je imao Mamadu. 36. minut, još jedna sjajna kontra gostiju koju golom kruniše Vujaklija. Jevtović pogađa stativu u 41. da bi Zorić posle još jedne greške odbrane crveno-belih u 45. minutu povećao vojstvo svog tima na 3-0. U drugom delu igre trener Božović uvodi Vieiru i sve karte baca na napad. Ibanjezov udarac u 52. minutu zaustavlja Bajić. Jović u 55. minutu smanjuje razliku na 1-3. Samo 4 minuta kasnije, posle greške golmana Kahrimana, Zorić postiže svoj treći pogodak na ovoj utakmici. U istom minutu sudija Maži zbog prigovora isključuje trenera Božovića, koji nekoliko minuta nije hteo da napusti teren za igru. Dok je izlazio, popularni grof doživio je ovacije sa severne tribine. Beležimo i pokušaj Jovića u 67. minutu. Tačku je stavio Jevtović u 75. minutu utakmice za konačnih Crvena zvezda borac Čačak 1-5.